U strukturi ukupnih prihoda planiranih budžetom za iduću godinu najveći dio, oko 80%, odnosi se na prihode od poreza i to u iznosu od 348 miliona 760 hiljada maraka. U odnosu na nacrt, planirani prihodi su u budžetu povećani za oko 15 miliona maraka, dok u odnosu na ovogodišnji budžet to povećanje iznosi oko 26 miliona 700 hiljada maraka, tako da ukupni prihodi iznose 432 miliona 138 hiljada maraka. Mi imamo ove godine predložen za 2020. godinu budžet koji je najveći do sada kada je pitanje Tuzlanski kanton. I zaista dočekali su nas određene obaveze koje su sa nivoa federacije spuštene na nivo kantona. Riječ je prije svega o zakonu o pravima boraca, njihovom pravu na eksistencijalnu novčanu naknadu, gdje smo mi rezervisali određena sredstva, tako da na raspolaganju Ministarstvo za boračka pitanja ima 13 miliona 740 hiljada. Opozicioni zastupnici su stava da povećanja na određenim pozicijama nisu adekvatno struktuirana, te da se budžetom forsira lična potrošnja. Smanjenje akumuliranog deficita se značajno desi u značajnom iznosu, tako da je postojala prostora da vlada Tuzlanskog kantona u 2020. godini malo više, da kažem, povede računa kad je u pitanju izdašnost određenih pozicija, kad je u pitanju realni sektor, mladi, poljoprivreda, pa boračke kategorije. Možemo reći da je budžet razvojni sa jednom dozom socijalnih davanja. Na ovom budžetu imamo povećanje od 5,5 miliona maraka za boračku populaciju, imamo milion za pronatalitetnu politiku, imamo u obrazovanju, što je jako bitno, povećanje na nekih 9 miliona i imamo u pogledu privrede povećanje na nekih 3,3 miliona konvertibilnih maraka. Postoje neka određena mala povećanja i mi smo pozdravili kad su u pitanju povećanja koja se tiču plata budžetskih korisnika, međutim ova druga povećanja, u smislu povećanja, ne znam, Ministarstva unutrašnjih poslova od 5,5 miliona i malo povećanje od neke 800 hiljada poticaja poljoprivrede i tako dalje, ne prati ta povećanja jasna politika. Znači da mi znamo zašto su to povećanja. Šta će ta povećanja u konačnici dati? Znači ima neki rezultat. Budžet Tuzlanskog kantona za 2020. godinu je strukturiran na način da on ima u sebi razvojnu komponentu, socijalnu komponentu i u isto vrijeme odražava kontinuitet stabilizacije ekonomskih prilika kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Ono što želimo posebno istaći, u odnosu na prethodni budžet, sigurno imamo povećanje kada je u pitanju odnos prema mladima, kada je odnos rješavanje problematike prema porodici. Skupština kantona je usvojila i zakon o izvršenju budžeta za narednu godinu. Izjašnjenje o izmjenama i dopunama prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona 2005-2025. godina je odloženo. Na sjednici je donesena odluka o imenovanju nezavisnog odbora, kao i odluka o privremenom finansiranju iz obaveznog zdravstvenog osiguranja za prva tri mjeseca iduće godine. Financijski plan službe za zapošljavanje je dobio podršku zastupnika. Odluka o davanju saglasnosti na statut Univerzitetsko-kliničke bolnice Tuzla je povučena. Zastupnici su prihvatili program rada Skupštine za 2020. godinu.